U današnjem video radu analiziram koje sve moderne sisteme naoružanja Vojske Srbije dobila za upotrebu u 2025. godini. Naime, kako je Ministarstvo odbrane Srbije zvanično objavilo, jedinice Vojske Srbije narednu godinu dočekaće opremljene novim i modernizovanim borbenim sredstvima, zahvaljujući značajnim ulaganjima u sistem odbrane kroz nabavku i razvoj savremenih sistema naoružanja i vojne opreme u godini na izmaku. Time se u velikoj meri povećava borbena i vatrena moć i unapređuju operativne sposobnosti srpske vojske. U operativnu upotrebu jedinice Vojske Srbije u 2024. godini uvedeno je više od 70 različitih vrsta savremenog naoružanja i vojne opreme, a među njima 38 iz domaćeg razvoja, zahvaljujući povećanim naporima Vojno-tehničkog instituta i odbrambene industrije Srbije. Među najznačajnijim novouvedenim domaćim i modernizovanim sistemima su oklopni transporter BOV-OT za korišćenje u jurišnim i specijalnim operacijama, novi Miloš M, odnosno produženi Miloš 2, modifikovano izviđačko borbeno oklopno vozilo sa novom balističkom zaštitom BRDM-2MS, izviđačka varijanta borbenog vozila Hammer i nova vrsta artiljerijske municije kalibra 155 mm povećanog dometa. Prateći savremene tokove, odvijaju se aktivnosti na razvoju besposadnih vazduhoplova i uvođenju dronova u Vojsku Srbije, koji osim izviđačkih realizuju borbene zadatke, a završena izrada nulte serije bespilotnog vazduhoplova Vrabac i proizvedena je znatna količina kamikaza dronova Komarac 1. Naoružavanje Vojske Srbije navedenim dronovima se odvija po naredbi da se jedinice Vojske Srbije opreme sa 5000 dronova do kraja ove godine, što nije ispunjeno, ali je njihova proizvodnja omasovljena, pa treba očekivati da se ovaj cilj dostigne sledeće godine. Od velikog značaja je novo uvedeno rusko sredstvo za detekciju i ometanje bespilotnih vazduhoplova Repelen, koji prvi put bilo izloženo za javnost na taktičko-tehničkom zboru u Nišu. Mobilnost specijalnih i izviđačkih snaga Vojske Srbije unapređena je isporukom novih borbenih vozila Hammer, dok su za potrebe jedinica angažovanih u multinacionalnim operacijama nabavljena terenska vozila Toyota Hilux. Inače, nije slučajno što su ova pick-up vozila izabrana za upotrebu jedinicama Vojske Srbije na Bliskom istoku, jer ova vozila masovno koriste razne naoružane grupe na tim prostorima, pa je njihova upotrebna vrednost i izdržljivost dokazana već decenijama u oružanim sukobima. Vojska Srbije je dodatno ojačana raketnim sistemima za protivvazduhoplovna dejstva kineske proizvodnje FK-3 i HQ-17AE, kao i domaćim hibridnim sistemom trupne PVO Pasars, višenamenskim helikopterima H-145M, opremljenim optoelektronskim i napadno-nišanskim sistemom poslednje generacije H-Force 3, zatim radarima osmatračko-akvizicijskim GM400 i GM200, kao i borbeno-oklopnim vozilima sa povećanom balističkom zaštitom Lazer 3M. Značajno je i to što je vatrena podrška jedinica kopnene Vojske Srbije uvećana i modernizacijom postojećih sistema višecenog raketnog sistema Oganj i samohodne haubice kalibra 122 mm Gvozdika. Treba napomenuti da je u okviru programa povećanja mobilnosti jedinica vatrene podrške Vojske Srbije da su započeta i 2 razvoja mobilnih artiljerijskih sistema na bazi postojećih artiljerijskih oruđa vučnih haubica M84 Nora kalibra 152 mm i domaće haubice M65 kopije američke haubice kalibra 155 mm. Montiranjem domaće vučne haubice M84 Nora na kamionsku šasiju i njenom prekalibracijom na kalibar 155 mm dobija se nova verzija samohodnog top haubičkog artiljerijskog sistema SORA, dok će montiranjem haubice M65 takođe na kamionsku šasiju kamiona FAP 2026 dobiti verovatno samohodni minobacač kalibra oko 160 mm, čiju izradu je takođe predsjednik Srbije najavio na pomenutom taktičko-tehničkom zboru u Nišu, februara ove godine.
Takođe je nadograđena i stacionarna komponenta telekomunikacionog informacionog sistema, čime su napređeni kvalitet i kapacitet servisa u sistemu odbrane, a otpočela izgradnja situacionog centra i uspostavljanje data centra Generalštaba, što povećava vizualizaciju operativnog okruženja i efikasnost razmene i skladištenja podataka. Takođe ugovorena je nabavka 12 francuskih višenamenskih aviona Rafale, 4. generacije, čije finansiranje započelo u ovoj godini, koji će za par godina podići operativnu sposobnost srpskog ratnog vazduhoplovstva na nivo savremenih vojnih vazduhoplovstava. Kako su avioni Rafale verzije F3R za hrvatsko ratno vazduhoplovstvo opremljeni raketama MIG-a sa radarskim IC samonavođenjem za borbu u vazduhu i za sada javnosti nepoznatim naoružanjem za dejstva po ciljima na zemlji, a ko je deo NATO oružanih snaga, jasno je da ni borbeni avioni Rafale za srpsko vazduhoplovstvo neće biti opremljeni raketama Meteor srednjeg do dugog dometa za borbu u vazduhu, a da će od naoružanja za dejstvo po ciljima na zemlji verovatno biti opremljeni raketizovanim bombama familije AASM, odnosno Hammer. Njihovim uvođenjem u upotrebu dodatno će se unaprediti kontrola i zaštita suvereniteta vazdušnog prostora Republike Srbije. I u narednoj 2025. godini Ministarstvo odbrane i Vojska Srbije nastavit će da opremaju jedinice savremenim sredstvima i vojnom opremom, da i dalje jačaju operativne sposobnosti naše vojske i budu siguran štit pred svakom pretnjom miru i bezbednosti naše otadžbine. Po mom mišljenju, najznačajnija promjena i njeno povećanje moći se ogleda u povećanju broja njenih pripadnika kroz ponovno uvođenje služenja obaveznog vojnog roka, što će povećati broj vojnika u jedinicama aktivnog sastava, a na duže staze povećati i broj pripadnika rezervnog sastava. Iz svega navedenog se može zaključiti da će Vojska Srbije pomoći se još više približiti odbrambenim snagama Mađarske i Rumunskoj armiji, a da će od vojski ostalih država u svom okruženju biti najjača. To će se očigledno ispoljiti kao više mesto njenog rangiranja u odnosu na ovu godinu na rang listi svetskog portala Global Firepower.